Omladinac iz Novih Banovaca je juče pred svojim navijačima proslavio titulu i najveći uspeh u istoriji plasman u Srpsku ligu područja Vojvodina. Mnogo pre kraja prvenstva Novobanovčani su overili prvo mesto, pa je jučerašnji meč i ubedljiva pobeda protiv Vlaske iz Laćarka bio samo šlag na tortu u sezoni za nezaborav. Nakon utakmice kapitenu Omladinca Marku Mirosavljeviću pehar je predao Mirko Dubroja, potpredsednik izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine, a slavlje su između ostalih uveličali i Uroš Milojković, generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodina, Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova i drugi gosti. Među brojnim čestitkama koje su stigle Omladincu za osvojenu titulu je i ona koju je uputio Slobodan Jovanović, predsjednik opštinskog Fudbalskog saveza Stara Pazova. I na oproštaj od navijača Omladinac je zabeležio ubedljivu pobedu od 5-0. Jedinstvo iz Stare Pazove i Sremac u Vojki osvojili su po bodu u posljednjem kolu. Jedinstvo u Novom Sadu protiv Crvene zvezde igralo 3-3, a Sremac kod kuće u meču sa Hajdukom iz Beške 1-1. U 30. posljednjem kolu Srpske lige područje Vojvodina Radnički iz Nove Pazove izgubio od Dinama u Pančevu sa 2-0 i završio prvenstvo na 12. mesto sa 34 boda, a Dunav je protiv Radničkog u Sremskoj Mitrovici igrao 1-1 i sa 42 boda osvojio 8. mesto. Pobedom u 30. posljednjem kolu Sremske lige u Ravnju nad ekipom Zeka Buljubaša od 3-1, fudbaleri Hajduka 1925 po Dunavac iz Belegiša osvojili su 2. mesto i igraće baraž protiv Slavije iz Novog Sada za ulazak u Novosadsko-Sremsku ligu. Jadran iz Golubinaca je poražen od Slovena u Rumi sa 2-1. Sloga je u Krnješevcima u 30. posljednjem kolu druge Sremske lige sa Noćajem igrala 3-3 i tako se oprostila od svojih navijača i ovog ranga takmičenja pošto je ispala iz lige. U 22. posljednjem kolu prve lige Sever rukometašni Nove Pazove su izgubili kao gosti od Inđije sa 30-28 i sa 5 bodova ispali iz lige.